Dobro veče, u dnevniku gledajte. U Janjiku od Bijeljine je spriječen teroristički napad. U hotelu pronađena veća količina eksploziva, zapaljivih tečnosti, eksplozivnih i pirotehničkih materija. Republika Srpska insistira na raspodjeli viška rezervi Centralne banke Bosne i Hercegovine. Šta se krije iza izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine? Najmanje 47 osoba poginulo u napadu sirijskih snaga na pijacu u mjestu nedaleko od Damaska. U Beču razgovori o rješavanju sirijske krize nisu urodili plodom. U Janjiku od Bijeljine spriječen je teroristički napad. Tokom pretresa hotela pronađena je veća količina zapaljivih tečnosti, eksplozivnih i pirotehničkih materija koje su bile međusobno povezane radi uništenja objekta. Akciju su proveli Centar javne bezbjednosti Bijeljina u saradnji sa Državnom agencijom za istrage i zaštitu i Upravom za borbu protiv terorizma i ekstremizma MUP-a Republike Srpske. Prilikom pretresa u hotelu Dalas u Janji, koji je fizički povezan sa većim brojem stambenih objekata u ovom naselju, pronađena je velika količina eksploziva koji je bio spreman za aktiviranje. Policijski službenici Centra javne bezbjednosti Bijeljina zajedno sa Upravom za borbu protiv terorizma i ekstremizma MUP-a Republike Srpske u saradnji sa Državnom agencijom za istrage i zaštite došli su do operativnih saznanja da na području koje operativno pokriva Centar javne bezbjednosti Bijeljina može doći do izvršenja terorističkog akta ili drugog teškog krivičnog djela, a sa ciljem ugrožavanja sigurnosti građana i imovine u većem obimu i izazivanja vjerske, nacionalne i rasne netrpeljivosti. Mještani Janje su iznenađeni. Jedni nisu znali, drugi nisu željeli komentarisati današnja zbivanja. Ovo je, kažu, inače mirna varošica i želja im je da tako i ostane. Mirno je, nema, nije ništa se čulo. Nema nikih problema ni sa građanima koji žive oko nas. Živimo u slozi, živimo dobro. U Centru javne bezbjednosti Bijeljina navode da je blagovremenim dejstvom policije i Uprave za borbu protiv terorizma i ekstremizma MUP-a Republike Srpske spriječeno izvršenje napada, a policijski službenici nastavljaju rad na rasvjetljavanju svih okolnosti koje su mogle dovesti do terorističkog napada. Preduzimanje svih mjera vršeno je pod nadzorom okružnog tužilaštva u Bijeljini. Inače, hotel je u vlasništvu 64-godišnje žene koja živi na relaciji Janja Holandija. Istraga je u toku. Sindikat Krivaje Mebel iz Zavidovića zatražio je od načelnika te opštine hitno zakazivanje vanredne sjednice opštinskog vijeća nakon što je, kako tvrde, počelo otpuštanje radnika u tom preduzeću. Podatak da je više od 170 radnika dobilo otkaze u upravi preduzeća demantuju, ali ne isključuju moguće smanjenje broja zaposlenih zbog nedostatka sirovina za proizvodnju. Uposleni u Krivaji Mebel u strahu su zbog mogućih otkaza nakon što je iz uprave saopćeno da je zbog smanjene dopreme osnovne sirovine oblovine nužna reorganizacija u preduzeću. Tvrde je bilo je više desetina otkaza ugovora o radu u posljednjih nekoliko dana. Sve ukupno 165 ljudi, znači, ima na takozvanom čekanju. Poslodavac nema namjeru radnike koji nije u mogućnosti angažovati slati na takozvano čekanje, nego navedenim radnicima otkazati ugovor o radu i proglasiti tehnološkim viškom. Iz uprave preduzeća Oštar demantove informacije i objašnjenje da je u toku ove godine Krivaji Mebel isporučeno manje od polovine ugovorenih količina drvnih sortimenata, zbog čega su prinuđeni reducirati broj radnika. Mi smo donijeli poslovnu odluku da Krivaja Mebel u buduće radi pilana u jednoj smjeni, parketara u jednoj smjeni, furnirica u dvije smjene i namještaj 4 u jednoj smjeni. Na bazi takve odluke pravim spisak neophodnih ljudi za sva instalisane kapacitete i da organizujemo proizvodnju naspram tih kapaciteta. Krivaja Mebel nije nikoga otpustila, nego samo radi redukciju broja radnika naspram raspoložive sirovine koju može obezbijeti u ovom momentu. Podsjećamo, prije godinu ortačka grupa iz Zavidovića i Žepča kupila je vitalne proizvodne cjeline industrijskog preduzeća Krivaje u stečaju. Tada je sa vladom federacije potpisan i poseban protokol o preuzimanju oko 1000 radnika koji su na dan potpisivanja ugovora bili na evidenciji tog preduzeća. Inicijativa da se višak rezervi Centralne banke Bosne i Hercegovine koristi putem investicionog državnog fonda koji bi tek trebalo da se formira, mogla bi da pogorša već narušeni odnos vlade Republike Srpske s državnim vrhom. U RS-u smatraju da im pripada dio tih sredstava. Po svemu sudeći, oni bi najradije dio tog kolača.
Od 600 miliona maraka, koliki je višak centralne banke, više od 450 miliona moglo bi biti usmjereno za investicije. Zagovornici ideje osnivanja investicionog fonda tvrde da bi bilo nemoguće usmjeriti ta sredstva za krpljenje budžeta, već za razvoj malog i srednjeg poduzetništva i poticaj izvoza. Inicijativu pozdravljaju i ekonomisti, ali i upozoravaju na različite apetite vlasti. Vlada Federacije to podržava, Republika Srpska ne. Oni su više za podjelu sredstava između dva entiteta, pa da onda svako svoje dijeli na način kako oni misle da treba. Ako bi trebalo dakle to ipak raditi, onda bi bilo dobro da ipak dođe do uspostavog tog državnog investicijenog fonda. Vlast RS-a to smatra protuzakonitim i protuustavnim. Zastupnik opozicionog SNSD-a, nekadašnji ministar i predsjedavajući vijeća ministara BiH, upozorava i tvrdi da parlamentarna većina pravi paralelan budžet. Razvojne socijalne kompetencije su na nivou entiteta i zato mislim da to nije dobro rati jer će dovesti do političkih turbulencija koje neće dozvoliti da se realizuju ni oni poslovi za koje je ova zemlja nadležna. Iz vijeća ministara tvrde da nema ni jedne aktivnosti ili poteza kojim bi ugrozili monetarnu stabilnost BiH. Ideja još nije razmatrana, ali potvrđuju da tragaju za izvorom finansiranja. Jedna od mogućih varijanti jeste da dio viška deviznih rezervi centralne banke može poslužiti za akumuliranje početnih sredstava fonda, ali isto tako i učešće međunarodnih financijskih institucija kojima se tako nešto može ponuditi. Svjestan da postoje otpori, resorni ministar smatra da bi sredstva viška deviznih rezervi trebalo usmjeriti u privredu. Nisam baš raspoložen za ova sredstva kojeg ste aktualne vlade, Hoće li do realizacije ideje doći još je neizvjesno, jer preduslov je izmjena zakona o centralnoj banci, a zato osim političke saglasnosti nužno je i zeleno svjetlo MMF-a. A ukoliko i dođe, ekonomisti najozbiljnijim rizikom procjenjuju transparentnost u raspodjeli. Mislim da bi najbolja kombinacija bila da ako dođe do investicionog fonda, plasman u svakom slučaju ide preko banaka koje bi moralo ocjenjivati rizik umjesto nekih službenika koji možda ne bi imali dovoljnog iskustva ili koji bi bili pod političkim utjecajem. Do daljnjeg, novac iz trezora centralne banke ne može biti raspoređen entitetima, već samo budžetu BiH. Iz njega ko zna, možda i za tako željena investiciona ulaganja BiH privredi. Delegacija Grupe prijateljstva Saveznog vijeća Austrije, koju predvodi šefica parlamentarne grupe Austrija Bosni i Hercegovina, Nurten Yilmaz, doputovala je u službenu posjetu Bosni i Hercegovini. Austrijska delegacija imala je susrete s članovima oba doma parlamenta Bosni i Hercegovine. Tokom razgovora potvrđena je opredjeljenost za dalju uspješnu saradnju između Bosni i Hercegovine i Austrije, naročito u oblasti privrede. Austrija je jedan od najvažnijih investitora u Bosni i Hercegovini, a ekonomska i trgovinska saradnja ove dvije zemlje stalno raste. Institucije u Bosni i Hercegovini izrazile su potrebu i zadovoljstvo da Austrija značajnije ulaže u našu zemlju kada je u pitanju privreda i poljoprivreda. Naročito je bilo naglaska na proizvodnji i preradi poljoprivrednih proizvoda i proizvodnje zdravije hrane, jer mi, kao što je poznato, imamo područja kao što su Sembjerija i Posavina, gdje značajne možemo kapacitete ponuditi Austriji. Šefica parlamentarne grupe Austrija BiH Nurten Yilmaz ocijenila je razgovore sa BiH parlamentarcima korisnim, te izrazila zadovoljstvo jer je BiH na putu približavanja Evropskoj uniji. Ono što smo mogli da saznamo i razumijemo da se BiH nalazi na putu približavanja Evropskoj uniji, odnosno konkretno da se bavi rješavanjem aktuelnih pitanja koja će dovesti do podnošenja vjerodostojnog zahtjeva za članstvo u Evropsku uniju. Osvrnuli su se i na mogućnost ulaganja Austrije u metalsku industriju. Vlasti BiH naročito će morati obratiti pažnju na realizaciju postojećih ugovora koje imamo s Austrijom i na stvaranje ambijenta za povećanje austrijskih ulaganja u BiH. Delegacija Vlade Federacije i Elektroprivrede Bosne i Hercegovine posjetila je rudnik u Banovićima. U toku su završni koraci za početak izgradnje termoelektrane, što je jedan od značajnijih energetskih projekata za našu zemlju. Dugo najavljivani projekat izgradnje termoelektrane u Banovićima privodi se kraju i do kraja godine trebao bi biti potpisan ugovor sa strateškim partnerom iz Kine. Naredni korac su da trebamo potpisati još ugovor sa bankom, ugovor o vođenju i održavanju bloka
ugovor o prodaji struje, nakon čega bi se završila potpuno procedura i krenulo u projektovanje i gradnju termoelektrane. Kompletna procedura trebala bi biti okončana do aprila naredne godine, a kamen temeljac postavljen u septembru. Riječ je o investiciji od 450 miliona eura, od čega bi 85% sredstava za početak osigurao strani investitor iz kineskih banaka, a ostatak Rudnik Banovići. Kreditna sredstva zadužuje se praktično elektroprivreda i u ovom slučaju Rudnik, garanciju daje vlada federacije. Znači, samo investitor. Blokovi su naši, naše vlasništvo, državno. Banovički blok će proizvoditi najjeftiniju struju u regionu, a veza sa termoelektranom Tuzla će biti učvršćena. Rad na bloku 7 u termoelektrani Tuzla je odvojen od ovog bloka u Banovićima jer se radi o bloku na lignite i tu imamo određeni zastoj koji ćemo eliminisati u narednim mjesecima. Također izvođač radova uslovljen je time da 20% radova moraju izvoditi domaće kompanije, što će donijeti dobre rezultate za Tuzlanski kanton. Očekujemo da ovaj projekat i projekat Tuzli znači digne našu građevinsku industriju, digne našu metalnu industriju, znači ove dvije posrnule grane industrije. Vraćanje kreditnih sredstava planirano je nakon početka rada ove termoelektrane, kao isteka odobrenog grace perioda. Kako poboljšati stanje u poljoprivredi Unsko-sanskog kantona? Odgovor na ovo pitanje trebali su dati učesnici tematske sjednice kantonalne skupštine u Bihaću. Umjesto očekivanih zaključaka usvojili su samo informaciju i dali zadatak vladi kantona. Vlada kantona mora u roku od 30 dana da formira radno tijelo i izradi smjernice u koje će biti ugrađeni svi danas izneseni prijedlozi kako poboljšati stanje u poljoprivredi Unsko-sanskog kantona. A problema je mnogo. Usitnjenost poljoprivrednih površina, zastarjelost mehanizacije, naravno nedovoljna edukovanost poljoprivrednih proizvođača, pogotovo sad je ovaj aktuelni ovaj dio koji se odnosi na regulaciju Europske unije, odnosno propisa koji reguliraju kvalitete takvih proizvoda. Poljoprivrednici od vlade traže konkretne poteze. Da razgovara sa Razvojnom bankom, IPA fondovima, predpristupnim fondovima, da mi ne tražimo mi nepovratna sredstva. Mi tražimo povoljna sredstva. Zamjerka je i na loše provođenje poticajne politike. I kad je ova godina, kad je u pitanju, s obzirom da je već još dva mjeseca do kraja ove godine, a da se našom kantonu trenutno zaduguje negdje oko 15 miliona. A kad je o isplatama novca riječ, rokovi su uvijek neprecizni. Ovaj dio sredstava koji treba da se isplati u narednom periodu, mislimo negdje u roku od ovih 2-3 mjeseca, je predviđeno u rebalansu budžeta. Svake godine, tvrde poljoprivrednici, 30 miliona maraka novca ulazi u budžetsku kasu zahvaljujući upravo proizvodnji mlijeka. Stoga je njihov zahtjev da ih vlasti počnu shvatati ozbiljno više nego opravdan. Bosna i Hercegovina, zemlja bogata poljoprivrednim resursima, ne može da proizvede dovoljno hrane za vlastite potrebe. Domaćom proizvodnjom naša zemlja zadovoljava tek četvrtinu svojih potreba za hranom, dok se sve ostalo uvozi, na što se godišnje troši između 500 miliona do čak 1 milijarde maraka. Osim toga, upozoravaju domaći proizvođači, hrana koja se uvozi u velikoj mjeri ne zadovoljava ni osnovne kriterije kvaliteta. O kvalitetu hrane u našoj zemlji brine se Agencija za sigurnost hrane, koja kroz zakone i pravilnike koji su usklađeni sa standardima Europske unije odlučuje o tome šta će biti ponuđeno potrošačima, a potrošači su nezadovoljni. Ja imam silne primjedbe na pravilnike koji definišu taj kvalitet. Po takvom pravilniku hrana je vjerovatno dobra i tu je hranu problem ustanoviti da nešto nije u redu. Kao zemlja bogata poljoprivrednim resursima, apsurdno je da Bosna i Hercegovina ne može proizvesti dovoljno hrane za vlastite potrebe. Primorani smo da hranu uvozimo i nameću se pitanja o njenom porijeklu i kvaliteti. S obzirom na to da smo zemlja u tranziciji, navikli smo na to da u Bosnu i Hercegovinu dolaze proizvodi za posebno tržište, ono koje ne uključuje velike evropske zemlje. Hrana koja se uvozi svakako prolazi sve moguće preglede, od toga da je pregleda sanitarna inspekcija, veterinarska inspekcija, tržišna inspekcija. Dakle, hrana koja se uvozi u zemlju je pod kontrolom. Ipak, iz Centra za kontrolu živežnih namirnica, stočne hrane i zaštitu životne sredine imaju savjet za sve potrošače. Da kupuju domaće ne samo zbog ovog ekonomskog nekog momenta koji je izuzetno bitan, ali također mislim da ljudi trebaju da znaju da naši proizvođači su odavno već
na evropskom nivou, a po mom nekom mišljenju čak i iznad. Hrana koju uvozimo ima higijensku ispravnost i zadovoljava pravilnike kada su u pitanju hemijska i mikrobiološka ispitivanja, ali stručnjaci ističu da je ovo pitanje mnogo složenije od toga. Potrebno je ujediniti rezultate disciplina koje se bave kvalitetom hrane kako bismo ostali zdravi. Slovenačko ministarstvo financija pozvalo je stare devizne štediše Ljubljanske banke u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj te njihove pravne nasljednike da od 1. decembra počnu s podnošenjem zahtjeva za povrat štednje koja im nije bila dostupna od raspada bivše SFRJ. Javni poziv s pojedinostima postupka koji bi trebao da dovede do isplate za ostale štednje u naredne 2 godine objavljen je u slovenačkim službenom listu i na internetskim stranicama Slovenačkog ministarstva financija. Zahtjevi će se podnositi do decembra 2017. godine. Najava premijerke Republike Srpske da bi nezaposlenim osobama koje su prijavljene u Zavodu za zapošljavanje mogla biti ukinuta besplatna zdravstvena zaštita prilično je uzburkala javnost u ovom entitetu. Premijerka je demantovala samu sebe tvrdeći kako uopšte nije najavila ukidanje zdravstvenog osiguranja za nezaposlene jer je to, kako je izjavila, bila ideja poslovne zajednice i privrednika kako bi se između ostalog spriječio rad na crno onih koji su prijavljeni u Zavodu za zapošljavanje. Premijerka Republike Srpske Željka Cvjanović tvrdi da nakon sastanka s privrednicima, kako kaže, uopšte nije najavila ukidanje zdravstvenog osiguranja za nezaposlene, one koji se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Samo rekla da to nije mjera koju je rekla vlada, kako su neki špekulisali poslije toga, nego da smo mi čuli zamjerke od strane ljudi iz privredne komore, dakle privrednika koji su rekli da nastojeći da uradite nešto dobro, dakle da obezbijedite zdravstveno osiguranje svim nezaposlenim, zapravo vi postičete na određen način sivu ekonomiju. I pored toga što se ogradila od svoje ranije izjave, uslijedila su reagovanja. Potpuno nepripremljena sa takve funkcije izlazi pred javnost i ukidanje zdravstva za nezaposlene je jedna od tih tema gdje danas kaže jedno, a sutra kaže drugo. Smiješno komentarisati njeno posipanje pepelom. Zna se šta je namjera, a to je da se tih 60 milijuna koje se izdvaja u tu namjenu preusmjeri, kako ona rekla, u novo zapošljavanje, da zapošljavanje ide preko njih, znači oni ponovo zapošljavali stranačku vojsku. A evo šta je još premijerka izjavila nakon sastanka sa privrednicima. Mnogi ljudi bivaju, dakle, prijavljeni kao nezaposleni, dobijaju zdravstveno osiguranje, rade, dobijaju određena primanja od poslodavaca koja nigdje nisu prijavljena i nema potrebe da ih prijavljuju kada oni već imaju zdravstveno osiguranje. Previše su mlade, vodili računa da im treba i neko penziono osiguranje. Za njenu informaciju, 60% oni koji su prijavljeni na birou u Republici Srpskoj imaju više od 35 godina starosti, pa se ne mogu svrstati pod mlade. Možda je novinari i mediji nisu dobro razumjeli kako tvrdi premijerka, ali pitanje je kako će premijerka onima koji redovno posjećuju Zavod za zapošljavanje objasniti da bi se eventualno moglo dogoditi da sami plaćaju liječenje. Kao i što bi vlast trebala dati odgovori na pitanje zašto 100.000 radnika u Republici Srpskoj je prijavljeno na minimalnu platu, odnosno na 375 maraka. Pojačavaju se pregovori vladajućih stranaka o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Sve su glasnije izjave lidera HDZ-a Dragana Čovića o tome kako treba spriječiti da jedan narod drugom bira predstavnike u vlasti. Kako to postići, a da se ne uvode etničke izborne jedinice? Počelo je izborom Željka Komšića za člana predsjedništva BiH. Godinama je HDZ osporavao Komšića kao legitimnog predstavnika Hrvata i svaka priča o izmjenama izbornog zakona koja se čuje iz redova HDZ-a ide u smjeru da se Komšić više ne ponovi hrvatskom narodu. Pogotovo zato što u prilog tome ne ide činjenica da je i sam Komšić najavio kako će razmisliti o kandidaturi za predsjedništvo na sljedećim izborima. Onog trenutka kad mi definiramo da predstavnici jednog naroda drugom ne biraju predstavnike, bez obzira radi, govorimo li o članu predsjedništva, govorimo li o Domu naroda ili nekim drugim detaljima, ja sam siguran da smo mi ključne probleme funkcioniranja Bosne i Hercegovine riješili. Opozicija se plaši da se iza svega krije nešto mnogo veće od izmjena izbornog zakona. Postepeno se, kažu, kroz različite mehanizme zaokružuju etnički prostori. Po svemu sudeći, stvara se okvir ne samo institucionalni kroz mehanizam koordinacije, ne samo financijski kroz podjelu preduzeća na bošnjačka i hrvatska, nego i teritorijalni kroz izborne jedinice, da određeni broj kantona postane nešto više od toga,
a ja se bojim da bi to mogao biti entitet. Kako onda osigurati pravi model izbora legitimnih predstavnika konstitutivnih naroda u vlasti, a ne praviti etničke podjele? Ko je uopšte legitiman da odredi kriterije o takvoj vrsti legitimnosti? U Ustavu BiH, na primjer, stoji da članove predsjedništva BiH čine Hrvat, Srbin i Bošnjak, koji se biraju neposredno u RS-u i federaciji. Ustav ne govori o legitimnosti članova, a iz SDA kažu da će se u svim rješenjima držati Ustava. Moramo naći modalitete kako da postignemo to što je ustavima u Bosni i Hercegovini propisano, a opisuje izborni zakon, kako bismo imali izabrane reprezentacije onako kako to ustavi propisuju. Priča o legitimnosti predstavnika konstitutivnih naroda udaljava od građanskog koncepta društva, smatra struka, gdje je u svemu volja birača, gdje je demokracija ako dominiraju etnička, kolektivna, ekskluzivna prava. Postoje pokušaj da se reducira politička scena u Bosni i Hercegovini, da legitimite kao izabrani zvaničnici dobiju samo oni koji su maltene u ovim dominantnim etničkim strankama. Nacionalne manjine izgleda još neko vrijeme ostaju po strani. Ovo, ali i pitanje izmjena izbornog zakona, moglo bi biti najveći test i ovoj vladajućoj većini. Ako bude išao u smjeru podjele države kao što su išla ranija rješenja, opozicija je najavila oštru borbu. Od izbora je prošlo godinu dana, a većinu tog vremena vlast je provela baveći se sama sobom, umjesto da rješava nagomilane probleme i provodi reforme koje bi nas približile Evropskoj uniji. Navodi se u analizi CCI-a koji je proveo monitoring rada vlade i parlamenta federacije za prvih 9 mjeseci ove godine. Parlament federacije institucionalno je najozbiljnija žrtva političke nestabilnosti. U poređenju sa prethodnim mandatom, za 9 mjeseci ove godine ima uvjerljivo najlošije rezultate u posljednjih 5 godina, kažu u CCI-u. U čak 5 od 9 mjeseci posmatranog perioda nije održana ni jedna sjednica predstavničkog doma. Broj održanih sjednica njih 7, broj realizovanih mjera 34, broj usvojenih zakona također 7. Sjednice su uglavnom bile vanredne. U posljednji kvartal godine parlament federacije ulazi bez godišnjeg programa rada. Od 7 održanih sjednica predstavničkog doma, čak 6 ih je bilo vanrednih. Kod Doma naroda, pored konstituirajuće sjednice, 2 redovne, održano je 5 vanrednih sjednica. Uz sve poznate izgovore, činjenica da jedan dom za 9 mjeseci uspio održati tek jednu redovnu ili 2 redovne sjednice naprosto je neprihvatljiva. U početku u punom sastavu, a potom bez ministara DF-a. Vlada je djelovala i bez parlamentarne većine. Vlada je za 9 mjeseci utvrdila 39 zakona, od čega 33 prijedloga zakona. A samo 6 od tih zakona je prošao potpunu parlamentarnu proceduru. Ocjenjeno je i da je jedino pozitivno usvajanje reformske agende u federalnom parlamentu, kao i zakona o radu, o čijem će kvalitetu, vrijeme i primjena u praksi dati najbolji sud. Najmanje 47 osoba je poginulo, a više od 100 je ranjeno u raketnom napadu sirijskih snaga na pijacu u gradu Duma u blizini Damaska. Istovremeno u Beču je održan sastanak o sirijskoj krizi na kojem su učestvovali predstavnici 19 zemalja, među kojim SAD, Rusija, Saudijska Arabija i Iran. Novi sastanak biće održan naredne sedmice. Na sastanku u Beču bili su svi koji mogu odigrati važnu ulogu u rješavanju sirijske krize, Rusija, Sjedinjene Države, Evropska unija kao i arapski susjedi Sirije, među kojima i Iran, što se proteklih sedmica i mjeseci činilo nemogućim. Politički pregovori su neophodni i mogu biti uspješni ako su svi učesnici spremni na pregovore i kada su voljni poduzeti prvi korak ka političkom rješenju krize. Svi se slažu da je političko rješenje sirijske krize jedini izlaz, međutim kako bi ono trebalo izgledati, tu se počinju razilaziti. Zapadne zemlje i Saudijska Arabija ističu da je za napredak potreban odlazak Bašara el-Asada s vlasti. Rusija i Iran smatraju da najprije treba pobijediti teroriste, a zatim sirijskom narodu omogućiti da izabere novog lidera. Stav Sjedinjenih Država je da nema šanse da predsjednik Asad može ujediniti i vladati Sirijom i vjerujemo da Sirijci zaslužuju drugačiji izbor. Ne možemo dozvoliti da razlike stanu na put diplomatije i početka konačnog rješenja. Postoje 3 tačke oko koje postoje neslaganja. Glavna je buduća uloga Bašara el-Asada. On ne može imati udio u budućnosti Sirije jer je odgovoran za veliki dio drame u toj zemlji. I dok su trajali pregovori u Beču, najmanje 47 osoba je poginulo u napadu sirijske vojske u kojem su rakete pale na jednu pijacu u centru Dume, grada nedaleko od Damaska, saopćeno iz Sirijske observatorije za ljudska prava. U napadu je ranjeno više od 100 osoba. Istovremeno, Sjedinjene Države mijenjaju taktiku u ratu protiv ISIL-a i šalju oko 50 specijalaca na teren, potvrđeno je iz Bijele kuće.
Specijalci će biti stacionirani na sjeveru Sirije, a zadatak im je pružiti podršku i trening kurdskim snagama i pobunjenicima u borbi protiv ISIL-a. Još 21 osoba stradala je u Egejskom moru, 138 migranata je spašeno. Ako se stanje s izbjegličkom krizom pogorša, vlada Slovenije spremna je da pooštri mjere granične kontrole. Slovenački mediji navode da je stanje katastrofalno u prihvatnim centrima u Dobovu i Brežicama. Gradonačelnik Graca zatražio je oštrije mjere, što podrazumijeva zatvaranje granica ka Sloveniji i zabranu ulaska muškarcima izbjeglicama u Austriju. Američka agencija za međunarodni razvoj pokrenula je kampanju pod nazivom Vremenska kapsula narednih 20 godina. Cilj je da građani naše zemlje, posebno mladi, zabilježe svoje vizije o tolerantnijem i prosperitetnijem društvu budućnosti, te da ih pohrane u svojevrsnu vremensku kapsulu koja će biti čuvana u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine i otvorena 2035. godine. Od Dejtonskog sporazuma do danas urađeni su značajni pomaci na ustroju Bosne i Hercegovine, ali i da li je moglo brže, bolje i lakše. Kao što su albumi čuvari uspomena, tako bi i vremenska kapsula trebala ostaviti neizbrisiv trag za budućnost. Zato u nju ima smisla pohraniti želje, poruke i zahtjeve građana za više prosperiteta, pravde i tolerancije. U futurističkoj priči, kojom se zapravo na konstruktivan način obilježava 20 godina rada i djelovanja USAID-a u našoj zemlji, posebno je važno šta misle mladi. Glavna poruka mladih iz cijele Bosne i Hercegovine je da žele Bosnu i Hercegovinu koju će ostati, a ne Bosnu i Hercegovinu iz koje će željeti ili morati otići. Ključni preduvjet za prosperitetnije društvo je borba protiv korupcije i otvaranje više radnih mjesta. Zato je, kako ističu u USAID-u, izuzetno važno da vlasti postupaju transparentno i da građanima osiguraju ono što im je obećano. Bosna i Hercegovina se obavezala reformskim programom, ali i mjerama za borbu protiv korupcije. Te mjere se provode širom svijeta i ukoliko to bude urađeno, siguran sam da će nam biti bolje. Također nam treba društvo bez predrasuda i sa jednakim mogućnostima za sve, pogotovo za djecu s poteškoćama u razvoju. Različitost po bilo kojem osnovu može donijeti samo nama dobro. Od nas može napraviti dobre i humane ljude i na kraju stvoriti jednu realnu i pravilnu sliku o životu. Sve poruke prikupljene širom naše zemlje do 21. novembra bit će pohranjene u velikoj alfa kapsuli koja će biti čuvana u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine i otvorena tek 2035. Šta ćemo tada zateći i kakvi ćemo biti, zavisi isključivo od nas samih. U Sarajevu je održan 3. oktobarski oftalmološki simpozij. Jedan od najznačajnijih edukativnih skupova iz ove oblasti okupio je brojne stručnjake. Njihov cilj je unaprijediti međusobnu saradnju i doprinijeti razvoju oftalmologije, posebno u zemljama regiona. Svi skupovi koji se organizuju, oni uglavnom doprinose razmjeni iskustva i znanja. Uvijek se trudimo da uhvatimo korak sa savremenom svjetskom oftalmologijom. Tako da sve ono što se dešava u oblasti traume, a što je u zadnje vrijeme update, da kažem što je vrlo značajno, klinika za očne bolesti treba da usvoji. Najčešći uzroci povrede oka su prilikom rada u kućnim uslovima kada se ne koriste adekvatne mjere zaštite. Imamo veliki broj tako teških povreda za razliku od razvijene Europe ili Amerike gdje su te povrede izuzetno retke. Kod nas, već sam rekao iz kojih razloga, imamo puno tih povreda, ali eto sa jednim dobrim timskim radom, kakav je i ovdje postoji u Sarajevu, dobri hirurzi, dobri uslovi, to može i lepo da prođe. BiH u odnosu na zemlje regiona ne zaostaje u oblasti oftalmologije. Specijalist oftalmologije Ratimir Lazić iz Zagreba istakao je da BiH ima odlične oftalmologije i da je potrebno još malo poraditi na tehnološkom opremljivanju. Istaknuta primadona BiH Sevdaha Zehra Deović nakon duge i teške bolesti preminula je jutros u 77. godini. Rođena je u Foči, a još kao djevojka postala je članica tamošnjeg omladinskog KUDA jedinstva. Njen talenat ju je ubrzo odveo na nekadašnji Radio Sarajevo, za koji je od 1960. godine snimala isključivo bosanske sevdalinke. Pjevajući repertoar tradicionalnih bosanskih ljubavnih pjesama, obišla je nekoliko puta sve kontinente. Nastupala je za bivšu Jugoslaviju na nekoliko međunarodnih festivala etnomuzike. Snimila je nekoliko ploča i singlova. Dobitnica je Estradne nagrade Jugoslavije i Estradne nagrade Bosne i Hercegovine.
Mitropolit Dobrobosanski Nikolaj sahranjen je danas u porti manastira Uspenja Presvete Bogorodice u Dobrunu. Pomen na grobu služio je patrijarh Srpski Irinej sa sveštenstvom i monaštvom Srpske pravoslavne crkve. Sahrani su prisustvovali najviši crkveni velikodostojnici, predsjednik Republike Srpske, delegacija Narodne skupštine Republike Srpske, ambasador Srbije u Bosni i Hercegovini, predstavnici katoličke crkve i poglavar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, te brojni vjernici. U dnevniku toliko. Što je danas aktuelno na polju sporta, saznajte za nekoliko minuta. Hvala na pažnji i doviđenja.